Srbiju će predstavljati potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije Ivan Miljković, saopštio Odbojkaški komitet Srbije. Žreb će se održati u četvrtak u 16:30. Odbojkaško svetsko prvenstvo će se održati od 10. do 30. septembra 2018. godine u Sofiji, Varni i Ruseu, u Bugarskoj i Bariju, kao i u Bolonji, Firenci, Milanu, Rimu i Torinu u Italiji. Plasma na svetsko prvenstvo izborili su Italija i Bugarska, Poljska, Srbija, Francuska, Holandija, Slovenija, Rusija, Finska i Belgija iz Evrope, Japan, Australija, Iran i Kina iz Azije, kao i Brazil i Argentina iz Južne Amerike, Sjedinjene Američke Države, Dominikanska Republika, Kanada, Porto Riko i Kuba iz Severne i Sjedinjene Amerike, i Tunis i Egipat i Kamerun iz Afrike.